U Narodnoj biblioteci u Novom Gradu otvoren je kutak za slijepa i slabovidna lica. Akcija je organizovana u okviru aktivnosti obilježavanja Međunarodnog dana Bijelog štapa. Zorana Crnobrnja ima oštećen vid od djetinjstva. Ljubav prema knjizi bila je jača, pa je već godinama član biblioteke, iako čita s naporom. Ljudi, sam ja već član biblioteca i čitam redovno. A ovo će mnogo pomoći? Ovo će pomoći isto, planiram se i ovdje učiniti. 100 audio knjiga na CD-u biblioteci u Novom Gradu poklonio od specijalizovane biblioteke za slijepa i slabovida lica iz Sarajeva. Da slijepa lica sa ovog područja znaju da imaju svoju biblioteku. Ja pored toga naglasim uvijek da korisnici ove biblioteke mogu biti svi slijepi i slabovidni širom svijeta. Tad su oni izrazili želju pored lektire za srednju i osnovnu školu da se nabavi nešto literature i za osobe sa oštećenim vidom. Udruženje za slijepa i slabovida lica u Novom Gradu okuplja 85 članova. Mi smo im veoma zahvalni na tome. Dobili smo jednu mašinu na Brajevom pismu koja je donacija također od njih preko Švedske. Slijepi i slabovidi u Novom Gradu izrazili su zahvalnost donatorima na poklonima, jer je kažu to potvrda da ih društvo nije zaboravilo.